carstvo, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. U miru Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za višnji mir i spasenje duša naših Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za mir svega sveta, za nepokolebljivo sveti Božih crkava i sjedinjenje svih Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za ovaj sveti hram i za one koji sa verom, pobožnošću i strahom Božim ulaze u njega, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za preosveštenog episkopa našeg Davida, za časno prezbiterstvo u Hristu đakonstvo i za sav klir i verni narod, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za blagoverni Hristoljubivi rod naš i za sve pravoslavne hrišćane, da im Gospod Bog pomogne da odole svakom neprijatelju i protivniku, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za ovaj grad, za svaki grad, kraj i one koji sa verom borave u njima, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za blago rastvorenje vazduha, za izobilje plodova zemaljskih i vremena mirna, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za one koji plove, za putnike, bolesnike, paćenike i sudnje, za njihovo spasenje, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti, teskobe, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas, Bože, blagodaću svojom. Gospodi pomiluj. Pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu Vladičicu našu Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju, sa svima svetima, sami sebe jedni drugi, sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Tebi, Gospodi. Jer tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Nebesa kazuju slavu Božiju i dela ruku njegovi glasi svod nebeski.
Opet i opet u miru Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože blagodaću Tvojom. Gospodi pomiluj. Umenuvši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu Vladičicu našu Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju, sa svima svetima, sami sebe, jedni drugi, sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Tebi je, Gospodi. Jesi blag, jer je Tvoja moć i Tvoje carstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Uslišit ćete Gospodu dan žalosti, zaštitit ćete ime Boga Jakovljevo. Dajmo mikrofon, rekao sam. Dajmo mikrofon. Bože naš, Ti že premudri
Jego dal jesi jemu, i hotjenija usnu Jego njesi lišil Jego. Blagosloven jesi, Hriste Bože naš, iže premudri odsijanje, iz poslani Duha Svjatago, i mi ulovnjeg seljenuju, čelovjeko ljubče, slava Jako predvaril jesi Jego blagoslovenije blagostinim, položil jesi na glavje Jego vjenec od kamene česna. Blagosloven jesi, Hriste Bože naš, iže premudri odsijanje, iz poslani Duha Svjatago, i tebi ulovnjeg seljenuju, čelovjeko ljubče, slava Tebje. Premudro smerno stojmo, вознесись я, Господи, силою Твоею, воспоем и поем сили Твоя. Blagosloven jesi, Hriste Bože naš, iže premudri odsijanje, iz poslani Duha Svjatago, i mi ulovnjeg seljenuju, čelovjeko ljubče, slava Tebje. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, Nije i prisno i vo vijeki vjekova. Amin. je glasniše jaziki izlija, razjeljaše jaziki višnji, jegdaže ognjenija jaziki razajaše, ose ojedinjenije sja priza, i soglasno slavim se Svjatago Duha. Gospodu se pomolimo. Gospodi Jesi svet Bože naš i Tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, i u vekove vekova. Tebje
i duhu Tvome. Prokimen glas osmi, po svoj zemlji iziđe glas njihov, do krajeva vaseljene reči njihove. Всю землю изиде вешание их, и плотце селения глаголи. Nebesa kazuju slavu Božiju, delo ruku njegovih javlja svod nebeskih. Всю землю изиде вешание их, и конце селения глаголи. Po svoj zemlji iziđe glas njihov. Конце селения глаголи. Čitanje iz dela svetih apostola. U dane one, kad se navrši 50 dana, bejagu svi apostoli jednodušno na okupu. I u jedan put nasade šum sa neba, kao kujanje silnoga vetra, i napuni sav dom gde oni seđahu. I pokazaše im se razdeljeni jezici kao ognjeni, i siđe po jedan na svakoga od njih. I ispuniše se svi Duha Svetoga, i stadoše govoriti drugim jezicima, kao što im Duh davaše da kazuju. A u Jerusalimu boravljahu Judeji, ljudi pobožni svakog naroda koji je pod nebom. A kad nastade ova kuka, skupi se narod i smete se, jer svaki od njih sluša gde oni govore njihovim jezikom. I divljahu se i čuđahu se svi govoreći jedan drugome, gle, zar nisu svi ovi što govore Galilejci? Pa kako mi čujemo svaki svoj jezik u kome smo se rodili? Parčani, Miđani i Elamiti, ti koji žive u Mesopotamiji, Judeji i Kapadokiji, u Pontu i Aziji, u Frigiji i Pamfiliji, u Egiptu i krajevima Libije blizu Kirine, i došljaci Rimljani i Judeji i prozeliti, Kričani i Arapi, čujemo gde oni govore na našim jezicima, o veličanstvenim delima Božim. I Duhu Tvome, aleluja, aleluja, aleluja. Rečju Gospodnjom nebesa se utvrdiše i duhom usta njegovih svastila njihova. Sa neba pogleda Gospod, vide sve sinove ljudske. Premudrost, verno stojimo, čujmo sveto evanđelje. Mir svima. I duhovi tvojemu. Čitanje svetog evanđelja po Jovanu. Slava Tebi, Gospodi, slava Tebi. Pazimo. U poslednji veliki dan praznika stajaše Isus i povika govoreći: ko je žeda neka dođe meni i pije, koji u mene veruje, kao što pismo reče, iz utrobe njegove poteći će reke vode žive. A ovo reče o duhu koga trebaše da prime oni koji veruju u ime njegovo, jer Duh Sveti još ne beše dat, zato što Isus
još ne beše proslavljen, a mnogi od naroda čuvši tu reč govorahu, ovo je zaista prorok. Drugi govorahu, ovo je Hristos, a jedni govorahu, zar će Hristos doći iz Galileje? Zar ne reče pismo da će Hristos doći od semena Davidova, iz sela Vitlejema gde beše David? Tako nastade razdor u narodu zbog njega, a neki od njih tedoše da ga uhvate, ali niko ne metnu ruku na njega. Dođoše pak sluge prvosveštenicima i farisejima, a oni im rekoše, zašto ga ne dovedoste? Sluge odgovoriše, nikada čovek nije tako govorio kao ovaj čovek. Tada im odgovoriše fariseji, zar ste se i vi prevarili? Verovali ko u njega od glavara ili od fariseja, nego narod ovaj koji ne zna zakon, proklet je. Reče im Nikodim, koji mu je dolazio noću i beše jedan od njih, da li zakon naš sudi čoveku, dokle ga najpre ne sasluša i dozna šta čini? Odgovoriše mu i rekoše, da nisi ti iz Galileje. Ispitaj i vidi da prorok iz Galileje ne dolazi. Isus im opet reče, govoreći, ja sam svetlo svetu, koji ide za mnom neće hoditi u tami, nego će imati svetlost života. Mir ti, blagovestitelju. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, srećan i Bogom blagosloven današnji praznik, silaska Duha Svetoga na apostole. Evo dana bogonosnoga, evo dana duhonosnoga. Evo dana kojim se završava domostroj spasenja, kojim se ispunjava sve ono što je Hristos očekivao, sve ono što je Gospod svojim učenicima prorekao. Naime, po stradanju i vaskrsenju svome Gospod se javljao 40 dana svojim učenicima i apostolima, uveravajući ih u svoje vaskrsenje iz mrtvih telom i spasenje. Vazneo se na nebo, ali obećao svojim učenicima i apostolima da čekaju u Jerusalimu, kako reče, obećanje od Oca koje će sići na njih, Duha Svetoga koji će ih ispuniti silom i blagodaću sviše. I zaista na današnji dan u Jerusalimu Duh Sveti je sišao na apostole u vidu ognjenih jezika, ispunio ih blagodaću Božijom, te su mogli propovedati celome svetu, te su mogli pronijeti tu blagu vest i radosnu vest da je Bog postao čovek, da bi čovek mogao postati Bog, da je Hristos došao, postradao i vaskrsao iz mrtvih, da je ljudsku prirodu vazneo na nebo i posadio je sa desne strane Boga i Oca, ali u isto vreme i preko Hrista i kroz Hrista od Boga Oca mi smo dobili i primili blagodat Duha Svetoga. Primili smo dar Duha Svetoga, Gospoda životvornoga. Treće lice Svete Trojice Boga, Duha Svetoga koji ishodi od Oca kroz Sina. Sve u crkvi, sve u Hristu, sve u domostroju spasenja biva od Oca kroz Sina u Duhu Svetome. Duh Sveti je taj koji obnavlja, koji ispunjava, koji vas postavlja. Duhom Svetim je utvrđena crkva Božija. Duhom Svetim je svako od nas kršten. Duhom Svetim đakoni i sveštenici primaju blagodat apostolskog prejenstva i blagodat sveštenstva. Duhom Svetim episkopi postaju episkopi. U crkvi boravi Duh Sveti. On je sila životvorna koja osvećuje svakog čoveka koji dolazi na ovaj svet, ali i svu tvar, svu prirodu. Na današnji dan
apostoli su propovedali različitim jezicima, tako da su svi ljudi koji su se sabrali na praznik Pedesetnice u Jerusalimu mogli čuti svojim jezicima o slavnim delima Božijim. Kao nekada u Starom Zavetu, da bi Bog pomutio narode, da bi ih onemogućio u svojoj zloj nameri da dođu do Boga, do neba bez Boga, Bog je podelio narode na jezike, te su gradeći Vavilonsku kulu počeli svi razgovarati različitim jezicima. I na taj način nisu se mogli dogovoriti i nastaviti majstori gradnju te Vavilonske kule, a gle danas Bog sabira sve u jedno, jednim jezikom, ali ispunjeni Duhom Svetim, nadahnuti Duhom Svetim, sveti apostoli propovedaju i govore o slavnim delima Božijim i svi narodi iz raznih krajeva sveta koji se beku skupili o prazniku Pedesetnice u Jerusalimu razumeju ih. Tako i mi, braće i sestre, bilo gde da se nađemo na šaru ove zemlje na kojoj se nalazimo, na kojoj živimo, mi smo ispunjeni blagodaću Duha Svetoga. Duh Sveti je taj koji čini čuda kroz svete Božije ljude, a sveti Serafim Carovski, veliki otac Ruske crkve, kaže da cilj i smisao ljudskog života jeste upravo to, sticanje blagodati Duha Svetoga. Duh Sveti je taj koji obnavlja. Duh Sveti je taj koji silazi od Oca kroz Sina. I mi kad se krstimo, ispovedamo svoju veru u Svetu Trojicu. Ispovedamo veru jednoga Boga koji je jedan po suštini, ali trojičan po licima. Oca, Sina i Svetoga Duha. Pa kad se krstimo, mi stavimo 3 prsta na čelo ispovedajući da je početak u Bogu Ocu, a potom stavimo i spustimo ruku od čela ka stomaku, pokazujući da je Sin od Oca rođen pre svih vekova, ali također da se on rodio od matere u telu, da je sišao na zemlju. I onda potom stavimo na desno i levo rame svoju ruku i govorimo i Duha Svetoga. Time mi ispovedamo i pokazujemo da se Duh Sveti razlio po celoj vaseljeni, da je ceo svet ispunio. Da ne smetnemo i da ne zaboravimo sa uma da svaku molitvu koju počinjemo, mi molitvu počinjemo upravo govoreći molitvu Duhu Svetome, Care nebeski, utešitelju duše istine, koji si svuda i sve ispunjavaš. Riznice dobara i davaoče života, dođi i useli se u nas i očisti nas od svake nečistote. U toj molitvi sve je rečeno i sve je sadržano. On je riznica dobrih dela, riznica smirenja, mudrosti, ljubavi, praštanja, dugotrpljenja, čovekoljublja i svega onoga što je dobro, što je pozitivno, što je Bogu prihvatljivo i pristupačno. I molimo se na kraju da nas očisti od svake nečistote. Samo Duh Sveti čisti čoveka. I mi kad se kajemo i kad sveštenik čita molitvu, mi upravo dobijamo oproštaj i razrešenje svojih grehova Duhom Svetim. Duhom Svetim apostoli su prvi put u Jerusalimu na današnji dan savršili i svetu Evharistiju, svetu liturgiju. U ovaj dan se preko 3000 duša krstilo u Jerusalimu. Zato se ovaj dan i praznik i naziva i danom i rođendanom crkve. Ali i rođendanom svakog čoveka, svakog hrišćanina, jer Duhom Svetim mi smo svi postali deca Božija. Duhom Svetim mi smo svi obučeni u Hrista. Sve u Bogu biva od Oca, kroz Sina, u Duhu Svetome. Pa i mi, braćo i sestre, i kad se kajemo, i kad se molimo, i kad volimo, i kad praštamo, sve što činimo, da činimo u Duhu Svetome. Tamo gde je Duh Sveti, tu je zajednica, tu je spasenje, tu je sabranje, tu je istinsko zajedništvo, istinska zajednica, tu je Otac, tu je Sin, tu je Sveta Trojica, tu je spasenje. Tamo gde nema Duha Svetoga, tu nema sabornosti, tu se sve cepa, tu nema jedinstva, tu nema ljubavi, tu nema mira. Evo, svedoci smo u svetu da mnogi otpadaju od crkve,
otpadaju od Duha Svetoga. To je ono što apostol kaže i što kaže Gospod u Evanđelju, apostol zapisao, da će se svaki greh čoveka oprostiti, ali hula na Duha Svetoga nikad se neće oprostiti. Ljudi odlaze iz crkve Božije, zato što crkvu Božiju mere po svojim merama, po svojim aršinima. Oni se stavljaju na mjesto sudije i sude i ovome svetu, pa nažalost stava i Bogu sude neki ljudi, kao što smo mu presudili pre 2000 godina. Međutim, Bog je veliki, Bog živih, a ne Bog mrtvih. I Hristos je jedini istinski sudija. I pravda je njegova jedina istinska pravda. Pravde na zemlji nema, niti će je biti. Jer je Bog, Bog pravde i Bog istine. Mi čekamo Hrista, a ne bolje vreme, kaže vladika Nikolaj u jednoj molitvi. Neka bi Duh Sveti dao silu svoju blagodatu svakome od nas, da se pokajemo i da oprostimo braćo jedni drugima i da se pripremimo za tu veliku tajnu dolaska Sina Božjeg po drugi put, kada ćemo se svi naći zajedno u carstvu nebeskom, u carstvu Boga Oca, Boga Sina i Boga Duha Svetoga. Bog vas blagoslovio i svako dobro darovao, srećan i Bogom blagosloven današnji praznik. Recimo svi sve duše i od svega uma svoga, recimo. Gospodi pomiluj. Gospode Svedržitelju Bože, Otaca naših, molimo Ti se usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj. Pomiluj nas Bože po velikoj milosti svojoj, molimo Ti se usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za blagoverni Hristoljubivi rod naš i za sve pravoslavne hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za preosveštenog episkopa našeg Davida i za svu Hristu braću našu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za braću našu, sveštenike i đakone i za sve u Hristu bratstvo naše. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za milost, život, mir, zdravlje, spasenje, pohođenje, oproštaj i otpuštenje grehova slugu Boži, traće ovoga svetoga hrama. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za blažene i nezaboravne svete patrijarke pravoslavne, za blagočestive careve i blagoverne carice, za osnivača ovoga svetoga hrama i za sve do sada preminule pravoslavne oce i braću našu, koji ovde počivaju i za pravoslavne svuda. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za one koji plodove donose i dobrotvore u svetom i svečasnom hramu ovome, za one koji se trude, koji poju i za prisutni narod, koji očekuje od Tebe veliku i bogatu milost. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer si milostivi, čovjekoljubi Bog, i Tebi slavu znosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova.